kao što vidite iza nas, jako je sunčano, jako je lijep dan, jako je topao dan. Ne zaboravite da pijete vodu. Ostanite hidrirani, nemojte dozvoliti da dehidrirate. Dakle, čuvajte sebe, pazite sebe. A kao što ste navikli, svakoga vikenda najavimo jednu divnu, hajde kažem, iskok u Tursku. Pa da pogledamo najavu, pa se vraćamo jako brzo. Standardna rubrika sa Face TV-om kroz Tursku. Tu je uvijek sa nama naša divna... Mislim, stvarno, ponestaje mi epiteta i komplimenata koje mi mogu da opišem ovu mladu damu. Ona je Azra Hadžiolu i ona će nas javiti direktno iz Turske. Azra, dobro jutro. Kako si ti ovoga jutra? Dobro jutro, kolega. Hvala lijepa na tim jako lijepim komplimentima kao i uvijek. Ja sam dobro, te se nadam da ste i vi također dobro. Hvala ti puno. Ja sam stvarno dobro, iako je jako toplo, ali ne želim uopšte da se žalim u odnosu na ono kakve je situacija trenutno u Turskoj i šta se dešava u Turskoj. Pa tako iz prve ruke da te pitamo šta se dešava. Jesu li ljudi dobro, jesu li ljudi zbrinuti? Naravno, mislim na požare koji trenutno bjesniju u Turskoj. Da li si ti dobro? Šta je zapravo uopšte priča? Da li je pod kontrolom i šta? Jeste, evo, nažalost, kao što sam sinoć se javila u centralni dnevnik sa rečencom da Turska gori. Kao što sam rekla, stvarno nije pretjerana rečenca, već na 70 i nešto mjesta u Turskoj su veliki požari koji nisu uspjeli da se dovedu pod kontrolu. Nažalost, evo, Manavgat, kao što znate, blizu Antalije i Alanje, od jutros najnovije informacije koje su, evo, dobili te dijelima, sad gledali smo te televizije. Te najnovije informacije da Manavgat i dalje gori, da 3 požara koja su bila ugašena ka Antaliji i Alanji su ponovo razbuksani. Što se tiče Bodruma, jednog od najljepših turističkih gradova, evo, kao što gledalci znaju možda koji su išli ili koji su, evo, pratili ove neke programe turističke. Nažalost, odmori u Bodrumu su, možemo da kažemo, slobodno pretvoreni u neki košmar. Čak je jedan dio požara došao do hotela Titanic u Bodrumu, što nije slučaj sa Antalijom i Alanjom, jer u Antaliju i Alanji su opet ti požari nekako malo dalje od pansiona i od hotela, ali nažalost u Bodrumu situacija nije takva. Mada, evo, jutro su rekli da je ipak Bodrum nije najviše oštećen, nego da je to u stvari Manavgat, odnosno Antalija i Alanja, gdje požar nikako ne mogu da dovedu pod kontrolu. Tako da kada kažemo da ovdje bukvalno Turska gori, vjerujte da je ta rečenica na mjestu. Ja sam stvarno, Azra draga, bio užasnut kada sam pogledao par klipova i kada sam pogledao par videa, naravno, preko portala koji su to prenijeli. I stvarno sam bio užasnut, nisam mogao da vjerujem. Evo, sada si rekla Bodrum, koji je za mene nekako grad u srcu, mome srcu posebno, jer sam tu proveo svoj medeni mjesec i uživao sam stvarno i u plažama i sad mi je još, hajde kažem, dodatno veća tuga, pogotovo na sve ljude koje sam upoznao tu, koji su državljani turskog porijekla i stranci koji su bili tu. Sad samo ne mogu da pojmim sliku da to mjesto gori. I kakva je situacija, mislim, moram te to pitati, da li ima žrtava, da li su ljudi spašeni, da li ima naznake da će se uspjeti staviti požari po kontrolu i kolike su zapravo materijalne štete? Evo, kao što sam tu spomenula skoro, o žrtvama se još ne govori. Broj žrtava će sigurno biti blizu 100, vjerovatno, u nekim dijelovima. Zašto se ne govori o žrtvama i o gubicima stoke, o gubicima, ne znam, nekih poljoprivrednih dobara, ili slično, zato jer taj broj raste iz sekunde u sekundu. Ne mogu to da pohvataju. Jer evo, jedan požar koji ugase nakon 2-3 sata ili preko noći ponovo se razbukta. Znate, evo, temperature u Turskoj su iznad 40 stepeni, veliki su vjetrovi. To sve dodatno pomaže da se ti požari rašire, da se ti požari što teže ugase ili dovedu pod kontrolu. Sve ekipe, sve ekipe i sve ono što je u rukama države stavili su na raspolaganje da bi se to okončalo, da bi se to ugasilo, ali jako su teške naznake da će se to što prije ugasiti, da će se to što prije dovesti u kontrolu. O gubicima jako teško govoriti. Evo, sve ekipe, neke nevladne organizacije, dobrovoljne organizacije, ljudi sami od sebe, ljudi koji su vlasnici marketa, nekih prodavnica, sami idu na terene gdje su ljudi ugroženi, gdje su ljudi ostali bez čaše vode, ako možemo tako da se izrazimo. Ljudi koji su, neki su dali svoje živote spašavajući stoku i spašavajući svoje porodice. U stvari, ovaj požar je prvo izazvan blizu sela, to jeste ka šumama. Poslije se to ka gradovima počelo širiti. To je generalno stanovništvo koje je živo od poljoprivrede, stanovništvo koje je živo od stočarstva, poljoprivrede i kojima su jedini izvor prihoda u stvari ta zarada od stočarstva i poljoprivrede. Sve je uništeno ljudima. Ljudima su uništeni plastenici, ljudima su uništene kuće, ostali su bez životinja. Neki su ljudi izgubili živote spašavajući životinje koje su gorele u tom požaru. Znači, bukvalno ljudi su, neki su ostali samo sa dušom u rukama, neki su i tu dušu izgubili jer je stvarno jako teška situacija. Ali evo, kao što sam rekla, ove vladine, nevladine organizacije, dobrovoljne ljudi, znamo evo koliko su u stvari Turci nekako, kako da se izrazim, jedni za druge vole tu zajednicu. Evo, svi su jedno postali, evo, pomažu svim tim koji su ugroženi na tim ugroženim područjima, na tim ugroženim mjestima. Mada evo, sve će se to nadoknaditi, to što se tiče materijalne strane, ali evo, životi koji su izgubljeni, naravno ta bol će ostati do kraja i ovo će biti zapamćeno. Azra, nedavno smo pričali o tome kako je napokon ukinut lockdown u Turskoj, kako smo napokon bili u situaciji da i ti nedjeljom u jutarnjem programu izađeš iz svoga stana i da prošetaš i pokažeš nam neke ljepote turske. Ali evo, na jednu nesreću dođe, na skidanje jedne nesreće, ali dođe druga još gora. Da li su zapravo samo visoke temperature uzročnici velikih požara ili ima i ljudskih grešaka, da tako kažemo? Naravno, evo, što se tiče tog ukidanja policijskog sata nedjeljom, naravno mi smo se svi obradovali da ćemo odahnuti, jer imam osjećaj da smo mi nekako, da je najviše nekako Turska što se tiče ove korone i ovog najviše, imam osjećaj, pretrpila. Nekako najviše smo mi bili zatvoreni, kada su bili svi otvoreni, evo da se tako izrazim, kada su svi mogli normalno da hodaju, mi nismo mogli i slično. Imamo osjećaj, kao što su i neke kolege u medijima isto spomenule, da je iznad Turske neki crni oblak. Evo, što se tiče obrazovanja, Turska kroz cijelu pandemiju, evo, mislim, pandemija naravno i dalje traje, ali kroz ovaj period koji smo prošli pandemije, nekako obrazovni sistem je dosta zakazao. Evo, sinoć, još jedna nova informacija, ministar obrazovanja želi da dadne ostavku. Naravno, ne znam što informacije, ali uglavnom o čemu se priča, to će ili bilo ili biti što bi kazali. Evo, još nam je samo to falo. Evo, ja ne znam kako je u Bosni i ostalim zemljama svijeta što se tiče obrazovanja, da li od septembra ili od kraja avgusta počinje školska godina, to ovdje još ne znam. Znam se da djeca ne znaju da li će krenuti u školu ili neće krenuti u školu. Evo, ja, na primjer, djece moram, mislim, trebalo bi upisati u prvi razred. Sad ja ne znam da li da ga upišem, da ga ne upišem. I koga ću pitat, koga god pitam, ni oni ne znaju. Jer ni oni ne znaju da li će početi škola ili neće početi škola, da li će početi škola online ili će se normalno u klupe sjesti. Zašto? Zato što je veliki broj, zato što je ponovo počeo da raste broj zaraženih koronavirusa. Zadnja brojka zaraženih koronavirusa u Turskoj je juče bila 22.000. novih slučajeva, 65 slučajeva, odnosno imali smo 65 žrtava, oni koji su izgubili život od koronavirusa. Mislim, to su neke table koje se povećavaju, za koje niko nije očekivao. Ni ministar zdravstva Fahrettin Hođa, koji je mislio da kada krene vakcinacija, da kada krene to sve, ovdje, ja ne znam, ovdje je počela kod nas i treća vakcina, ne znam kako je stanje u Bosni ili u drugim zemljama, ali evo i ne, ali opet je 22.000 novih zaraženih slučajeva. Ja ću sad vratiti na požar, u stvari koja je nam i glavna tema danas, jeste kada si rekao da li je to greška. Ljudska greška ili... Ljudi, ljudska greška ili evo, da li je to samo od ovih velikih temperatura ili vjetra koji nikada ne prestaju u Turskoj? Naravno da nije. Naravno tu se vodi neka politika koja se još nije otkrila, koja će se naravno prije ili kasnije otkriti. Već trojica su uhapštena, u stvari četvorca su uhapštena, jedan od njih je i sirijski državljanin. PKK organizacija, sumnja se na PKK organizaciju. Požar u Turskoj, kada je tek krenuo prije par dana, na 13 mjesta u isto vrijeme je otvoren požar. Mislim, evo, kome god ovo da kažemo da je na 13 mjesta odjednom otvoren požar, svako će imati upitnik u glavi, mislim, je li to moguće da je slučajno se desilo? Naravno da nije slučajno. Evo, zadnje informacije, odnosno sinoć prema oko 4-5 sati ujutro, počeli su da preko dronova pale šumu, putem dronova, odnosno pomoću ovih dronova, počeli su da pale šumu i evo, sve ekipe su naravno vani. Istanbul je taj koji čuvaju, evo još, velike, evo, policija i ovi, kako se kaže, helikopteri, kamioni, sve tu malo je na ulicama, danas je malo strožija situacija jer se boje za Istanbul. Boje se za Istanbul da ga, evo, bukvalno kažem, ne zapale, jer sve ovo što je dosad zapaljeno, smatraju, odnosno 80% su sigurni da to nije slučajno. Naravno, može jedan dio biti slučajno, ali na 13 mjesta u isto vrijeme da se zapali šuma u Turskoj nije mala slučajnost. Kao što sam rekla, sve ekipe, avioni, helikopteri, osoblje. Evo, jedan slučaj koji me jako rastužio, koji smo vijesti sinoć dali, a to je da je jedan dječak, u stvari od 15 godina, pomagajući ovim vatrogasnim službama, nosio im je vodu, nosio im je ajrane, nosio im je hljeb. Pomagao je ovim koji voze kamione, ovim koji gase taj požar i dobrovoljno je išao to da radi. Nažalost, izgubio je život. Ne znam šta da kažem uopšte na to. Stvarno sam ostala bez riječi, nisam znao za tu informaciju, ali to je dokaz humanosti. Da čak i dijete od 15 godina prepozna i uvidi da treba pomoći. Da treba pomoći pa na bilo koji način, pa makar da nosim vodu. Jako mi je žao što je taj dječak izgubio život, jer je mogao da bude jedan, a jeste heroj, da tako kažem. Jeste heroj. Jedan je veliki heroj. Ja mislim da je to, u stvari, da je taj dječak doživio deređu šehida, u stvari, jer je za svoju domovinu, da bi spasio domovinu, da bi spasio tu šumu, da bi pomogao tim ljudima da ostanu u životu, jer ti ljudi nisu imali vremena da udahnu zrak, nekamo da se napiju vode i tu nije bilo vode i tu je jako bilo teško doći do vode. Jako je bilo teško tim ljudima dati vodu koji gasi tu šumu, koji su tim kamionima vatrogasnim. To dijete je sa motorom nosilo vodu, nosilo ajrane, a tim ljudima, Aktaš Akdemir se zove ovaj dječak. Evo, kao što kažem, šehice ne postaje samo ako nas neko ubije u ratu. Mislim da je ovo dijete stvarno doživjelo deređu, što bi rekli, šehida. I mislim da je ovo još jedan dokaz koliko su Turci spremni dati sve za svoju domovinu. Evo, kao što i znamo, kada je bio 15. juli, kada je bio napad na Tursku, kako su ljudi ispred tenkova, ne razmišljajući, apsolutno izašli. Tako evo, i sad, kao sve ekipe su naravno na terenu, kao što sam rekla, što se tiče hrane, odjednih predmeta. Naravno, djeca su tamo ostala koja ne mogu ovamo doći. dječje hape, dječje odjeće, pelene i slično. Sve je to dostavljeno tim ljudima. Ali evo, kao sam rekla, sve će se tu nadomjestiti, ta poljoprivredna dobra, ti plastenici, ne znam, nija kuće će se ponovo izgraditi, ta šuma će se evo ponovo zasaditi, evo već smo skrenuli kampanju za šume da se ponovo izgradi, već ne znam koliko miliona sadnica uplaćeno, ljudi su skupili, odmah su pokrenuli kampanju da ponovo na taj isti izgorili dio šume zasade odmah nove sadnice. Sve će se to nekako nadomjestiti, ali ti izgubljeni životi, mislim da će to ostati za ovih rana za Tursku. Svakako da se izgubljeni život jako teško mogu vratiti. Ja sam uvijek govorio o tome, a i to svi naši ljudi govore, ono materijalno je prolazno, zato svi idemo u zemlju i ne nosimo ništa sa sobom. Azra, hvala ti mnogo za ovo javljanje. Ja ti želim od srca da ti ostaneš dobro zdravo, prije svega. Hvala i vama. Reci. Ja sam ovdje došla u jedan park koji je u Bošnjačkoj Mahali. Naravno, danas sam bila glavna tema požar i zadnja situacija u Turskoj što se tiče požara, da izvijestimo naše gledaoce te televizije. Ali evo, došla sam danas u park koji je dobio naziv po dječaku iz Bosne, ili tako, Nermin Divković. To je park koji je ovdje u Bošnjačkoj Mahali, usred Bošnjačke Mahale, pa evo, ako hoćete da malo pokažem. Naravno, Azra, molim te, okreni nam kameru da vidimo i taj park prije nego što se odjavimo. Htio sam samo da kažem da ti se zahvalim, da se paziš, molim te, što više, jer te ovdje jako puno volimo i cijenimo. I molim te, pokaži nam taj divni park, a sutra svakako nastavit ćemo sa dodatnim informacijama. A to je dječji park. Jeste, dječji park, naravno, nadam se da će sutra što bolje informacijama doći, da ćemo biti mnogo sretniji u ovom javljanju, te da ćemo se javiti sa nekog jako ljepšeg mjesta i sretniji, kao što sam rekla, sa boljim informacijama o stanju Turske što se tiče požara. Jeste, ovo je dječji park koji je, to je, izgradili su dječji park po ovom dječaku koji je, evo, šehid ovdje u sred Bošnjačke Mahale. Mislim, to je jedan jako lijep gest za nas Bošnjače, ako mogu tako da se izrazim. Evo, ovdje ću pokazati svoj dječji park. Tu imaju, kao što sam vam i govorila, tu imaju i za odrasle neke sprave da se vježba. I još pokazati ovdje, ako se može vidjeti, Nermin Divković. Ima natpis. Jako divna gesta. Jedna divna gesta, dokaz da su Turci zapravo ljudi koji ne samo da poštuju svoj narod, nego poštuju ljude koji su došli izvana i žive u njihovoj državi. Jeste. Azra, hvala ti puno još jednom i opet te molim još jednom, ostani nam dobro i zdravo prije svega. Hvala i vama i čujemo se sutra kao Bog da. Važi, Azra, ako Bog da. Hvala ti još jednom. Dragi gledalci, to je bila naša Azra Hadžiolu. Čuli ste šta se sve dešavalo. Idemo na kratku najavicu, odnosno odjavicu, pa se vraćamo jako brzo u studiju.